من رياحين الحكايا قد روى الراوي الروايا حكمة فيها وعبرة نستقيها في النهاية. إن تعي فيها المعاني لن تعاني، فالمعاني لن تطال بالأماني، إنما تأتي بجد واجتهاد. والرضا يا رب مطلب وغاية، والرضا يا رب مطلب وغاية. بورا ما كلمة تبيت عن الزجرة عم يرد بنا طوب نماز هم شمين كاشكو طلع جاس وهم سري سجل وما عميرا غرار توي سواب بين عقز عن شيء مازبين بورا نفصل عن مازبين سهل سجدة نيم اسميت إن شاء الله خلنا سي كونسنسوس دا يا وكوليكو إسبرام نسجد وكوليكو ساري بريالي بوسلي أيما بوزنة سنسكا بروتيدورا To je kad je u pitanju sehvi sežde. Sljedeće pitanje. Reci me. Ako žena klanja u prostoriji ispred, koja se nalazi ispred prostorije u kojoj se klanja, je li imala tu smetnju? Ako žena klanja u prostoriji koja se nalazi ispred prostorije koja muškarac klanja, a ne klanja u džematu, nema nikakve smetnje. Dozvoljeno je kad su u pitanju na file ili odvojeni namazi, svako za sebe klanja, da žena klanja ispred, naspram ili iza muškarca. Ako su u pitanju na file ili odvojeni namazi. Ako su mahrami, na primjer, muž i žena, sin i majka, a ne klanjaju džematu iz nekog razloga, imaju pravo da klanjaju bez obzira gdje se postavili. Jedino, muškarac mora biti naprijed kada upitaju namaz u džematu. Barom za pola dužine žene, kao što neki spominju. Reci. Kad se, recimo, poznate kod nas, nažalost, da u džamijama žene inače uradi se odmah, čim uđu odmah iza muškaraca, razumiješ? Da. Rijetko neko ide naspred. Kad bi se desilo, recimo, svako logično šalje, recimo, kad uđe bilo koji brat, trebalo tako da šalje žena naspred. Da. Ako se desi spor, u smislu da ima ili ona nešto misli da to on je, je li ispravno reći u takvim situacijama, ali nekim, ne znam, nija, da se tu usputa kažeš, recimo, ako počne govoriti da je neispravno, da ono, je li ispravno reći ono, samo da se završi, recimo ja stojim za njinove maze u smislu? Ne treba se raspraviti, u smislu ako ne da gore ići, ne morate ni ići, ne klanja dole pod nikabom. Ali ako samo onako prigovara, smatra to neispravno i ostalo, ne treba se raspraviti nikako. Ne potrebi što da moraš. Je li sporna ta rečenica? Nije sporna. Nije sporna zato što si već pitao propis i radiš po propisu. Znači, ja to sam. Šala da nema. Šta je dokaz da se iman smanji? Ajme, momci, reci vrat. Šta je dokaz da se griješenje iman smanji? Koji hadis? Kada govori poslanik da su čovjek krnjavi vjer. Kako se tim dokazi? Došlo od Isu, da se krnjava vjeri, zar ne posti, zar ne klanja? Da je veva ne krnjava. Što ne postoji, ne klanja. Hajde malo pojasni ako može. U pravu si, jeste, to je dokaz. I to je precizan dokaz. I ti si zaslužio parfem. sljedeće pitanje. Reci, brate. Podnje namaz. Da. A mi su neti prije farza. Da li je spremnije klanjati dva po dva ili se može klanjati sve četiri? Ono, od jednog četiri. Isto tako za ikindiju namaz, ono što ljudi klanjaju prije farza, ta četiri su neta. I za jači namaz prije farza četiri su neta. Što klanjaju? Bolje je klanjati dva po dva. Onaj ko klanja četiri prije podne, i četiri poslije podne. Ima i ta verzija. Spojeno, namaz su mu ispravni.
bilo da klanja bez prvog tešehuda ili da klanja onako kako se kod nas klanja. Najbolje je klanja dva po dva. Ne postoji po ispravnijem mišljenju na osnovu analize stručnjaka iz hadisa sunet prije jacije i sunet prije kindije. Postoji dva rekiata između zane i kameta, ako se u džamiji postoji tehijetul mescid, ali ne postoje pred ikindijski i pred jacijski sunet. To je to. Imate li još, nisam se zagrijeo, recimo. Kada u džamiji se završi farz, da li muškarci mogu proći, odnosno ima onih koji žele ići kući, a žene uspostave svoj namaz, da li on može proći ispred žene i onaj, pošto se one kako ulaze rede van vrata, vrata se na sred, da li on može iz čoška proći ispred žena i otići, izaći iz džamije? Prolazak ispred klanjača koji je zabranjen, bilo muškarca ili žene, je onaj prostor gdje ono pada na seždu, gdje insan pada na seždu, gdje muškarac ili žena. I dodaju neki još malo ispred, ali ne mora se. Prostor koji, koji je određen za saf u džami. Taj dio se ne smije narušiti prelaskom s desne na lijevu ili s lijeve na desnu stranu. Između toga je dozvoljeno proći. Kad su pitaju muškarci, sa ženama je to neizvodljivo, jer bi morao češati neko od njih, jer je veoma blizk za kontakt i stvar, s te strane nije u redu. Koliko ima prostora da se prođe ispred njih, a da se ne naruši taj prostor, ili pored njih, a da se ne približiš ekstremno njima, nema smetnje da se prođe. Ali ako se već desilo da su žene formirale saf ili šta već, da su zauzele taj prostor i da ne izlaze, da ti nemaš gdje ići, trebaš sačekati. Sačekaj, ne traje to dugo. Šta se uči na seždi tilaveta? Šta znači isto koji nas koji seždi? Samo? Pitam. Šta se uči na seždi šuk? Amons. Šta je sežda šukra? Sežda zahvale. Kad se čini? Molim? Ne čujem halal. Znači, gospodar nas učasti islamom. I kad je brat pitao za seždu tilaveta, no, mislio sam da pita za seždu šukra, odnosno za seždu, sehvi seždu, pa je vakat da spomenemo neke stvari koje su zanemarene kod nas, barem ono što ja primijetim, a veoma je, veoma, veoma velika nagrada prije nego što počnemo sa predavanjem večerašnjim. Allah nas počasti islamom. I islam nas počastio raznoraznim korisnim propisima, stvarima, situacijama. Jedna od njih su dvije sežde. Dvije situacije kada je muslimanu propisano čini seždu. I propisu su im isti. Sežda tilaveta. Kad učiš Kur'an pa najdeš na jedno od mjesta gdje treba učiniti seždu naznačeni i učiniš seždu. I sežda šukra također. I zato ima argumenti za jedno i za drugo. Kad se ne desi neka stvar koja te obraduje, bilo da dobiješ neku blagodat ili da te prođe neko kibela, neko iskušenje,
u obje situacije čovjeka obradi, čovjek se obradi. Propisano je muslimanu da u stanju u kom se nalazi, na mjestu na kom se nalazi, padne Allahu na jednom na seždu. I da prouči ono što se uči na seždi. I ono što mu srcu drago. Da kaže, da svojim riječima veliča i zahvali Allaha subhanahu wa ta'ala. Sada šukra je jasna. Desilo se nešto što te obradovalo plaho. Osjećaš da te Allah počastio nečim, bilo ti je dao nešto ili ti uklonio nešto što te mučilo. Osjećaš ogromnu zahvalnost i padneš Allahu na seždu. Ako znaš da nisi obavezan imati abdest, da nisi obavezan biti odjeven kao za namaz, da si nisi obavezan krenuti prema kibli i da se ne treba stidjeti nikoga takvim stanjima, onda ćeš iskoristiti ovu veliku blagodat. A sežda je sežda. I dovoljno nam je vrijednost i sežda je to što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže da je čovjek Allahu najbliži kad je na seždi. Odnosi se na svaku seždu. I dovoljno nam je vrijednost i sežde koja se spominje, hadis koji se spominje povodom sežde tilaveta, to da šetan zacvili i kaže proklet sam, ili kao što kaže propao sam, sin Adamov naređeno me da učini seždu pa je učini i ode u džennet, a meni je naređeno da učini seždu pa je odbi i meni vatra. Obje ove sežde su pohvalne, a nisu obaveze nikad. Možeš hatme učiti za hatmama, i nikad nisi dužan učiniti sehvi seždu. Ono u seždu te naveda. I zato imamo argumente. Iz postupaka poslanika sam sem do ashaba. I ne bih ovdje spominjao. Jedan mi je da završim kratko, a da bude jasno i korisno. Imamo ders nakon ovog inša. Nije obavezno, ali je veoma vrijedno. Učiš Kur'an. A da bi učio Kur'an, da bi se našao u situaciji da čitaš ili na pamet učiš Kur'an, Allah te uzvišeni počastio sa, Allah zna koliko, desetina ili stotina drugih preduslova da bi došao do tog stanja. Nisi svjestan. Uzmeš mushaf i uzmeš i učiš. A ne znaš čime si sve počašćen da bi u to stanje bio doveden. I tokom učenja Kur'ana ili namjernog slušanja tuđeg učenja Kur'ana. Onaj ko čuje, a nije slušao Kur'an, tome nije propisana sežda tilaveta. Neko nešto hoda po kući, drugi uči Kur'an, vidiš ga da čini seždu, ti činiš seždu, nije tako propisano. Ali ako ti učiš Kur'an ili sjediš slušaš učenje Kur'ana, što je poseban sevap također, i učač prouči mjesto, ajte, sežde, tad je propisano jednom i drugom, nije obavezno, ali pohvalno, da učine seždu, da padnu Allahu na seždu, da se strovali na seždu. Allah uzvišeno opisuje to kao huru, kao strovaljivanje. I tako bi trebalo da čovjek ustane i da se spusti naglo. Ne sada razbije koljena i pohlupa, ali da to bude nagli pad. Kao da se sruši na seždu. Da se brzo Allahu pokori. Fizički. Ima to utjecaj. Zatim da učini seždu i kaže subhana rabbiyal a'la jednom ili više puta i nema propisane dove vjerodostojne za seždu, niti laveta, ni šukra, ali ti je dozvoljeno da doviš što hoćeš i da veličaš Allaha čime hoćeš, osim učenja Kur'ana, koji nije propisan u toj situaciji. Kad je u pitanju sežda šukra,
čovjeka nešto zadesilo dobro i Allahu pao na seždu. I on nakon subhana rabbi al-a'la osjeća prirodan nagon da zahvali Allahu subhanahu wa ta'ala. I dozvoljeno je našim riječima ili nekim drugim poslaničkim domama zahvali ili kombinovati jedno i drugo. I bolje je što duže ostati na seždi. Kad je u pitanju sežda tilaveta i zbog ovoga pričamo ovu stvar, rečeno je jedne prilike da je da sežda tilaveta za sobom onome koji je svjestan u čemu se nalazi i šta radi, za sobom povlači seždu šukra. Ne mislim bukvalno, ne trebaju dvije sežde. Jer insan kad padne Allahu na seždu nakon što je proučio učeći Kur'an, ajde sežde, ili slušao Allahov govor, pored govora svih drugih stvorenja, i čuo ajde sežde, trebao bi da još jednu srcem seždu učini. Jer nije svjestan čime ga je Allah počastio. I zato je tu propisano također da se Allahu zahvali. Od svih mogućih stvorenja Allah te učinio insanom, od svih insana muslimana, od svih muslimana sunetlija, od svih sunetlija učačem Kur'ana, od svih učača Kur'ana onim koji čita uči Kur'an. To što znaju mnogi, a ne rade, to je problem za njih. Tebe Allah počasti da čitaš Allahov govor. I naučio te da znaš propise sehvi sežde, podučio te i znaš da nije obavezno. I umjesto da preletiš, da što više proučiš i pročitaš, ti ipak potrebu osjećaš i želju imaš, ne i taj sevap ugrabiš, sevap u sevap. I padneš Allahu na seždu, tilaveta. I nađeš se u situaciji da ti je čelo tamo gdje jeste. Allah kaže وَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَنَا تَدْعُوا مَا اللَّهِ أَحَدًا. Mi smo nekad objašnjavali to. Mesđidi su Allaha radi, zato se ne moli pored Allaha nikome. Mesđid podrazumijeva tri stvari. Džamiju, objekat za klanjanje, dijelovi tijela kojima se čini sežda i sam suđud. Za sve imaju argumenti. Samu seždu. Sežda je propisana se Allahu čini. Džamije su i objekti propisani da se Allahu njima sežda, samo Allahu čini. I tvoje čelo, i tvoj nos, i tvoje šake, i tvoja konena, i tvoji prsti su propisani, stvoreni, da se njima Allahu sežda čini. Nije ti Allah stvorio nos da njima paraš nebo, da se oholiš i dižeš na stvorenjima, nego da ga spuštaš pred stvoriteljom, gospodarom svih svjetova, farzom, na filom i ovim seždama koje su dodatno propisane. I najčasniji položaj, najčasniji moment, najbolji u kom se insan može naći je sežda. Da padneš Allahu na seždu. Da veličaš Allaha na seždi. I dozvoljeno na toj seždi zahvalivat se i dobiti. Kao što je dozvoljeno na seždi u farzu ili na filama, u namazu. I padneš Allahu na seždu i proučiš propisani zikr. I zahvališ Allahu i sjetiš se da upravo sad šeitan cvili, jer ti Allah zbog te nafile u nafili obećava džennet. Vidiš koliko si počašćen, što nisi iskulirao tu seždu jer nije vađib, što nisi iskulirao učenje Kur'ana jer nije vađib, ima se preči stvari, što nisi bio spriječen da naučiš harfove i težvije. Jesi imao pametnija posla u životu. I odmotaj. I vidiš da te je Allah sve dao u životu da bi ti se našao u toj situaciji, na tom mjestu, u tom momentu. I zahvali se Allahu i dovi Allahu i iskoristi tu priliku. Sežda tilaveta i sežda šukra nije obaveza, nego je pohvalna. Lijepo je da čovjek uzme abdest i da uči Kur'an, a nije obavezno. Lijepo je čovjek bude odjeven i nije obavezno. Seždu tilaveta i seždu šukra može učiniti žena u hajzu, žena otkrivena, muškarac koji je nedovoljno propisno za namaz odjeven, ne mora se okrenuti prema kibli. A sve ovo je pohvalno, ako može da ispoštuje. Ili dio toga.
Isto je sa seždom šukra. I ne treba ove dvije blagodati zanemarivati. Velika je ovo stvar. Allah uzvišeno opisuje vjernike da kad im se ajeti uče i čitaju, da plačući ili da na seždi Allahu jecaju, da se strovali i na seždi Allahu jecaju. Od zahvalnosti je veličanje. I bilo je uglednika i poznatih selefa od kojih se prenosi da bi učeći Kur'an došli do ajeta sežde, a zatim pali na seždu, a zatim Allaha veličali na seždi, a zatim sebe i svoju dušu korili i govorili, ovo je sežda, gdje je jecanje? Gdje je jecanje? Što ne plači? Allah nas je počastio ko nikad nikog. Kad nas je napravio put u put. Kad nas je nadahnuo da učimo vjeru. Da slušamo istinu. Da saznajemo propis za propisom. Da u ovoj ne dođi dunjalučkoj, a nama najdražoj domovini, dođe nam izvorni islam. Da možemo originalnu vjeru, nepromijenjenu, shvatati, slušati, čitati, učiti. Do nas i kako ćemo se prema tome obhoditi. I daje nam blagodati koje su lake, a nagrade za nje velike. Kad je ovolika, a dio sam samo spomenuo, ne daj mi se da ispričam ono što mi je na srcu. Kad je ovolika nagrada za jednu seždu koja je pohvalna i koja nije namaz. Koliki je sevap klanja dva rekiata namaza pa na njemu četiri sežde namazke učiniti. A koliko tek vrijedi sežda na farzu. Allah tebe probroj uputio da ne ostavljaš vakat. Da uklanjaš farsove i trudiš se da klanjaš na file. Ne možemo se Allahu zahvaliti nikad na toj blagodati, kamo li ostane. A ima ih hvala Allahu puno više. Ali ovo je jedna od najvećih nakon istine. Nakon spoznaje tevhida, spoznaje prave vjere. Ova i druge blagodati, braće moja, se ne postižu u snovima, nego kroz učenje, čitanje, slušanje, pa shvatanje, prihvatanje, a zatim praktikovanje. I ovo je jedan mini primjerčić koliko insan, ako ne dolazi na dersove, ako ne sluša dersove, ako ne izučava i ne čita propise, prođete život cijeli i ako učiniš seždu, misliš da je novotarija više od tri puta reći Subhana Rabbijal A'la, kao što ima ljudi, jer ne znaju. Dobro je, bolje što se drži toga, da je pitao znao. Pa propusti zahvalu, pa propusti veličanje, pa propusti dove. A to su velike nagrade. To je kod onog ko se drži vjeri, ko se pazi da se prema Allahu ne ogriši. A kako je tek sa ostalim koji ne znaju? Ni za namaz, ni za nafilu, ni za seždu, ni za zahvalu. I koji ne znaju da je iskušenje blagodat. A blagodat iskušenje. A to je temelj sretnog života, spoznaje toga. Hajme da se.